أحب الله والإسلام والقرآن والجنة، أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة. الواجب على طالب العلم أن يتحرى ما سلك أهله سلكوا هذه الأمة من الصحابة وأتباعهم بإحسان، والتمسك بظاهر الكتاب والسنة، والحكم بما دل عليه قولا وعملا وعقيدة، ولبذ كل ما خالف ذلك من تأويلات المؤولين وتحريف المحرفين وغلو الغالين، سواء كان ذلك شيعيا أو يهميا أو خارجيا أو معتزليا أو مرجئا أو غير ذلك، ومن طوائف كثيرة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وسلم تسليما كثيرا. جزاه الله بفضل الله جل شأنه، danas smo salavat salam na posljednog Allahu poslanika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam. Kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala: Ja ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha dželle šanu istinskom bogobojaznom, što nemojte umreti sem kao pravi muslimani. Allah tabaraka wa ta'ala molimo da nas učini od onih koji da se boji istinskom bogobojaznom, što od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da ga sretnemo, da nam bude zadovoljno. Jučer smo, kao što vam je poznato, Allahom dao sako dobro, govorili o značenju imanskih šartova. I rekli smo, odnosno protumačili, prokomentarisali šest imanskih šartova, a to je vjerovanje u Allah tabarik wa ta'ala, u njegove meleke, u njegove knjige, u njegove poslanike, u sudnji dan, i vjerovanje u Allahu tabarik wa ta'ala kada. Od stvari koje smo rekli, koje ću kratko ponoviti, jeste da iman jezički znači vjerovanje. Međutim, dok terminološki učenjaci Ahli Sunnata wal Jamaata islam definišu da je to vjerovanje srcem, to jest čvrsto vjerovanje i ubjeđenje srcem, zatim očitovanje jezikom i treća stvar potvrđivanje djelima. Znači ove tri komponente su sastavni dio imana. I zato sam rekao da je ovdje pisac govoreći o imanu na početku spomenuo hadis poslanika sallallahu alaihi wa sallam u kojem se kaže da iman 70 i nekoliko dijelova, aludirajući sa tim i davajući do znanja da su djela sastavni dio, da su djela sastavni dio imana i da su djela ogranci imana. Pa je spomenuo hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da se iman sastoji 70 i nekoliko dijelova, da je najveći ogranak i najveći dio govor la ilaha illallah, a da je najmanji imatatul adha ani tariq, otklanjanje poteškoće sa puta, wal haya shu'batun min al iman, a i da je stid dio imana. Zatim je pisao sallallahu alejhi ve sellem smile spomenuo šest imanskih šartova i kao dokaz toga iz Kur'ana naveo kuranski ajet je uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: Lejsa al-birra an tuwallu wujuhakum min qibla al-mashriqi wal-maghribi walakinna al-birra man amana billahi wal-yawmi al-akhir wal-mala'ikati wal-kitabi wal-nabiyyin. Spomenuo ajet iz sura al-Baqara 177 u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Nije dobročinstvo da svoje lice okrećete prema istoku i zapadu, nego dobročinstvo da vjerujete u Allaha tabaraka wa ta'ala i sudnji dan i meleke i u knjige i u poslanike. A dokaz za vjerovanje Allahu tabarik wa ta'ala kadar spomenuo je ajet iz sure Al-Qamar 49 u kojem uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Mi smo sve stvorili sa kadarom, to jest sa određenjem. Posle toga kao treći stepen ili darađu dina, odnosno vjere, spomenuo je ihsan. I rekli smo na početku kada smo govorili o drugom načelu, a to je poimanje vjere, da vjera obuhvata islam, iman i ihsan. Ihsan jezički znači činjenje dobra nekome. Međutim, ono što će spomenuti pisac i što mi ovdje namjera, jeste ihsan, odnosno činjenje dobra u ibadetu, da tako kažem. Činjenje dobra u ibadetu. Pa tako odmah na početku, znači možemo da kažemo da se ihsan dijeli na dvije vrste. Znači ihsan kada je u pitanju odnos prema ljudima, a to je da ljudima činiš dobro. Znači prije svega da ljude sačuvaš od svog zla, to jeste od zla tvojih ruka i zla tvojeg jezika. I zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "El muslimu men salama el muslimuna min lisanihi ve yadihi." Kao što je došlo od dva sahiha. Da je musliman onaj od čijeg ruka i djela su sigurni drugi muslimani. Zatim ono što je iznad toga jeste da ljudima činiš dobro, u smislu da održavaš sa njima veze, da ih pomogneš ukoliko su u potrebi, da udjeluješ sadaku onome koje je potrebno da udjeluješ sadaku, da im činiš dobro i tako dalje. Znači ono, kao što vam je mnogo tih stvari poznati koji su došli u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam.
Međutim, kontekst u kojem pisac će spomenuti, odnosno u kojem je došlo spominjanje ihsana kao dijela vjere, jeste ihsan u ibadetu. Ihsan u ibadetu. A to je da činiš, znači, ibadet tako dobro, da kažem u stvari da ga činiš na takav način, da si svjestan Allahove tabaraka wa ta'ala prisutnosti. Da si svjestan Allahove tabaraka wa ta'ala prisutnosti i onda dok činiš ta ibadet, da si svjestan da te uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u tom momentu gleda. I zato je tumačenje ihsana, došlo u hadisu Džibrila koji će pisati na kraju navesti, da je ihsan an ta'buda Allahe ka annaka tarahu, fa illam takun tarahu fa innahu yarak. A to je da obožavaš Allaha tabaraka wa ta'ala kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. A to je da obožavaš Allaha tabaraka wa ta'ala kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Znači ovo je došla definicija ihsana u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. I zato čovjek u svakom svom ibadetu, bilo da se radilo o namazu, bilo da se radilo o davanju sadake, bilo da se radilo sa kojim god dijelom želi da se približiš uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači, budi svjestan u tom momentu da te uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala gleda i da te Allah jalla šanuhu vidi. Kao što čovjek mora u svakom momentu da bude svjestan Allahove tabaraka wa ta'ala prisutnosti. I ova stvar, korist ove stvari su velike. I da kažemo, ovo je ono što daje dušu, što daje život našim dobrim dijelima. Našim dijelima i našem životu, našem islamu i našem imanu. A to je svjesnost o Allahove tabaraka wa ta'ala prisutnosti. To jeste da nas uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala čuje, da nas Allah tabaraka wa ta'ala vidi. I zato, ako bi se vratili na govor salaf o ovoj stvari, vidjeli bi mnogo izreka u kontekstu ihsana, odnosno obožavanja, odnosno svjesnosti da te Allah tabaraka wa ta'ala vidi u svakom trenutku. Pa od koristi toga jeste, kao što sam već spomenuo, da je to stvar koja daje život, da tako kažemo, našim ibadetima. I ovdje kada kažem da daje život našim ibadetima, ovdje želim da vam ukažem, odnosno da ukažem na pojavu, da podsjetim sebe, a onda i vas, a to je, ciljne sestre i draga braćo, da često puta se desi da mi činimo naše ibadete, odnosno da naši ibadeti postaju adeti. Da ih činimo kao da su to, da kažemo, običaj, nešto što smo navikli. Znači, dođe vrijeme namaza, ti klanjaš namaz, znači da kažemo da Allah oprosti kao da je to postala navika. Znači, nekome nešto dadneš, znači, zato što ti je to postala navika. Znači, ako bi se vratila i vidjela gdje je tvoja svijest o prisutnosti Allaha tabaraka wa ta'ala, da te Allah vidi dok to činiš, da budeš iskrena, da činiš samo radi Allaha tabaraka wa ta'ala, u mnogim situacijama bi vidjeli, znači, da je ta stvar odsutna. Da Allah dželle šanuhu popravi, da popravi naše stanje. I zato islamski učenjaci kada su govorili o ihsanu, o ovoj stvari, a to je da obožavaš Allaha tabaraka wa ta'ala kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Znači, Allah tabaraka wa ta'ala te vidi u svakom momentu. Znači, ta stvar rezultira da naš ibadet bude ibadet ibadetu l-harbi wal-khawfi. Znači, da bude ibadet bježanja i straha. Šta znači izraz ibadet bježanja i straha? Znači, dok činiš ta ibadet, ti sa tim ibadetom bježiš Allahu tabaraka wa ta'ala. Bježiš u smislu da tražiš od Allaha tabaraka wa ta'ala da te zaštiti. Da te zaštiti prije svega od džehennama, a zatim isto da te zaštiti od dunjalučki musibeta. I dok činiš ta ibadet, ti strahuješ hoće li Allah tabaraka wa ta'ala to od tebe primiti ili neće. I isto tako se nadaš nagradi od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, znači činiš ta ibadet sa željom, sa nadom, da će uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala to od tebe primiti i da će te zato nagraditi džennetom. I zato kada smo spominjali definiciju ibadeta i vrste ibadeta koje šejh Musalla Đalešanu smilio spomenuo, govorili smo tamo o ibadetu rahbeta i hušu'a, a to je o ibadetu želje, znači o ibadetu želje i straha, i strahopoštovanja i poniznosti. I da Allah uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala u suri Al-Anbiya, kada opisuje poslanike i njihove ibadete, kaže innahum kanu yusari'una fil khayrat, oni su žurili u činjenju dobrih dijela. Pa i uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ode hvali zato što su požurivali sa činjenjem dobrih djela. To jeste, znači kada su vidjeli priliku da učine dobro djelo, odmah su to učinili, nisu to odgađali. Ibadete su učinili u prvom svom vremenu. Onda uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala opisuje i kaže وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا وَكَانُوا لَنَا خَاشِعِينَ. I oni su nas molili sa željom i sa strahom i bili su nam ponizni. Znači, to je njihov ibadet, znači, to je ono što je davalo život njihovom ibadetu. A to je dok su učinili to djelo, da je u tom djelu bilo straha,
da je bilo nade, da je bilo bježanja, Allahu tabaraka wa ta'ala, da je bilo skušenosti, poniznosti. Znači to se postiže onda kada obožavaš Allaha tabaraka wa ta'ala kao da ga vidiš. Odnosno kada si svjesna da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala u tom momentu tebe vidi. I zato zamisli namaz kada klanjaš dva rekata namaza. Znači kada klanjaš dva rekata namaza, međutim svjesna si u tom momentu i svjesna si u tom momentu da te uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala gleda dok obavljaš taj namaz. Znači kako će taj namaz biti sa skrušenošću? Koliko će u tom namazu onda biti razmišljanje o ahiretu? Koliko će u tom namazu biti iskrenosti? Međutim, poredim da to kada ibadet obavljaš bez, da kažemo, te svijesti. Odnosno, kao što sam rekao, znači da ti taj ibadet, odnosno da ta dva rekata su, da su ti postala kao adet. I zato ulema ovdje napominje tu stvar, a to je da se čovjek treba bojati i strahovati da njegov ibadet ne bi postao adet. To jest da izgubi tu svijest o prisutnosti uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Isto tako, cijene sestre, kada su pitanju drugi ibadeti, kada svejedno da li se radilo da obavljaš farz namaz, da obavljaš sunnet namaz, svejedno da li se radilo daješ nekome sadaku. Znači daješ nekome sadaku pa makar fenik, međutim budi svjesna da te Allah dželle šanuhu gleda. I onda to podaj radi uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, radi kako bi te Allah dželle šanuhu nagradi, kako bi ti to udvostručio, odnosno mnogostručio na sudnjem danu. I nadaj se da će ti Allah dželle šanuhu za to dati veliku nagradu. Isto tako kada imaš iskušenja, kada saburaš. Znači koliko će sabor biti drugačiji kada si svjesna u tom ibadetu, kada se iskušana, svejedno da li se radi da si iskušana radi svog namaza, ili si iskušana radi svog hijjaba, ili si iskušana radi svoje vjere. Znači kada budeš svjesna u tom iskušenju, da te uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala vidi i da te gleda i da Allah tabaraka wa ta'ala zadovoljna sa tobom dok ti saburaš na tome i dok se držiš Allahove tabaraka wa ta'ala vjere. I zato koliko je ova stvar, odnosno svijest o Allahu dželle šanu u prisutnosti, koliko je potrebno u našim životima. I zato još jednom napominjem, znači svejedno da li se radilo, znači o našem namazu, ili se radilo o našoj sadaki, ili se radilo o našom saboru, znači kada saburamo, ili se radilo o našem traženju znanja. Znači zamisli sada da uzvišeni Allah budi svjesna da Allah dželle šanu nas sada vidi i da Allah dželle šanu vidi i tebe da si došla ovdje da uči znanje koje je vezano za Kur'an i sunnet. Dok većina ljudi su okrenuli glavu od znanja, dok većina ljudi ne interesuju niti Kur'an, niti sunnet, niti govor salafa, niti interesuju Allahu dželle šanuhu vjera. Međutim, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala zna da ti si došla ovdje ili da si došla ovdje kako bi naučila nešto o Allahu i tabaraka wa ta'ala vjeri. I zato budi svjesna Allahu i tabaraka wa ta'ala prisutnosti u svakom svom ibadetu, u svakom svom dobrom djelu koje želiš da učiniš. Druga stvar koja rezultira ova stvar, znači mimo toga što da tako, kao što sam rekao, znači što daje život našim ibadetima, druga stvar jeste, cijene sestre i draga braćo, što to rezultira, da se, što to udaljava čovjeka od stvari koje uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala zabrani. A to je kada čovjek, na primjer, kada mu dođu strasti, kada da učini nešto, ili čovjek jednostavno bude da kažemo, pod nekim pritiskom, ili ga neko, da kažemo, natjerava na određenu stvar da izvrši. On, ako je čovjek u tom momentu svjestan da ga Allah dželle šanuhu vidi, da ga Allah dželle šanuhu vidi i da ga čuje, nema sumnje da će to čovjek ostaviti. Jer kao što mnoge stvari ljudi ostavljaju da im čine i stida zato što će ga vidjeti neko, zar Allah tabaraka wa ta'ala nije preći da se njega stidimo. A Allah dželle šanuhu nas vidi, svejedno da li bili sami ili bili u društvu. I zato mnoge stvari čovjek ne bi radio, znači kada ga neko gleda, pa makar taj čovjek bio griješnik koji ga gleda. Mnogi stvari ne bi radili, niti možda govorili svojim mjesecima. Da nas gleda možda najveći griješnik, možda bi ga se zastidili. Pa kako onda kada je u pitanju gospodar nebesa i zemlje koji nas gleda i koji nas čuje u tom momentu. I zato je ova stvar od uzroka da čovjek ostavlja one stvari koje Allah dželle šanu zabranio, pa makar bio među četiri zida, pa makar ga niko ne vidio sam uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala, a on tada zna da ga uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala i od stida od uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala i od straha od Allaha tabaraka wa ta'ala, onda on ostavlja stvari koje Allah dželle šanu zabranio, pa makar bio sam među četiri
među četiri zida. I znači ovo je, da kažem, od najvećih koristi, znači od nečega što se zove, nečega što se zove ihsan. Ovdje je pisao da mu sallallahu alejhi ve sellem usmila rekao el ihsan ruknun wahid, da ihsan ima jedan rukn. Za razliku od islama koji ima pet ruknova i za razliku od imana koji ima šest ruknova, ihsan ima samo jedan rukn. Koji je to rukn? Znači to je rukn da obožavaš Allaha tabaraka ve taala kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. I pisac je mimo ovog hadisa koji će doći kasnije u hadisu Džibrila, spomenuo tri ajeta koji također aludiraju, tri ajeta koji također aludiraju na nešto, znači koji također ukazuju na ovu vrstu ibadeta, odnosno na ihsan. A to su riječi Allaha tabaraka wa ta'ala u suri An-Nahl, gdje uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže: "Inna Allaha ma'al ladina taqawwal ladina hum muhsinun." Uistinu je Allah sa onima koji ga se boje i Allah je sa onima koji dobra djela čini. Ovdje muhsinun se znači može misliti, znači oni koji obožavaju Allaha tabaraka wa ta'ala sa ihsanom. I također je naveo riječ Allaha tabaraka wa ta'ala je sura Šu'ara, gdje uzvišeni Allah jalla šanu kaže: "Watawakkal ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-sami'u al-alim." A kaže ovdje obraćanje poslaniku sallallahu alayhi wa sallam: "A ti se osloni na svemoćnog milostivog, alladhi yaraka hina taqum, koji te vidi kada ustaješ, wa taqallubaka fi sajidin, i koji vidi tvoje okretanje među onima koji čine sajdu, to jest koji vidi tvoje činjenje sajde, innahu huwa as-sami'u al-alim, on je onaj koji sve čuje i koji sve vidi." I također, kad uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže, i treći ajet koji je spomenuo šejh, da mu se Allah dželešanu usmini, jeste 61. ajet sure Yunus, gdje uzvišeni Allah dželešanu kaže: "Vama tekunu fi še'nin." Kaže, ti nećeš biti u nekoj stvari, u činjenju neke stvari. "Vama tetnu minhum min Kur'an." Kaže, nećeš učiti ni Kur'an. "Vala ta'amaluna min amalin." Niti ćete činiti neko djelo. "Inna illa kunna alejkum šuhudan idh tufiduna fi." A da mi nismo svjedoci kada to činite. Znači, čak kada činiš, kada učiš Kur'an, znači, budi svjestan da te Allah jalla šanuhu, da te uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala vidi, pa kako tek onda, kada, da kažem koliko je to potrebno, ako je čovjek iskušan da učini neku stvar koju Allah jalla šanuhu, koju uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala zabranio, da nas Allah jalla šanuhu udari od stvari koju on subhanahu wa ta'ala zabranio. Ono što ovdje želim još da spomenem, na to je, znači, da kao što znate, Allah vam dao svako dobro, da je od uslova primanja djela, da to djelo bude iskreno i da bude u skladu sa sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, da se postigne iskrenost u djelima, znači, cijenije sestre, znači, to je nešto što je najteže ljudskim dušama. Znači, da čovjek postigne iskrenost i da njegovo djelo bude samo u ima Allaha tabaraka wa ta'ala, da ne bude primije se da u svom dijelu traži zadovoljstvo ikog drugog sam Allaha tabaraka wa ta'ala. Jer uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala je gani, znači koji je, znači bogat, kojem ništa nije potrebno, znači koji je hvale dostojen. I uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala ne prima od nas osim ono što je učinjeno samo radi njega subhanahu wa ta'ala. I zato kao što je zabilježio Muslim u svom sahihu, od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači hadis kutsi, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenosi govor Allaha tabaraka ve taala, da uzvišeni Allah dželle šanu kaže: "Ana aghna shurakaa 'ani shirk." Ja sam najnepotrebniji za širkom. Man amila amalan, ko učini djelo, ashraka ma'i fihi ghayri, u koje meni pridruži nekoga, taraktuhu wa shirkahu. Ja ću ostaviti njega i njegov širk. To jest ostavit ću njega i njegovo djelo i radi koga je on to učinio. Znači Allahu dželle šanu nije potrebno naše djelo ako smo to učinili radi nekoga i kako bi zadobili nečije zadovoljstvo ili nečiju hvalu. I zato kažu islamski učenjaci, i ovo želim izreku dobro da zapamtite, kaže: "Sve što se više u tom srcu pojavi ljubav prema hvaljenju od strane ljudi, znaj da je ihlas, odnosno iskrenost u svom srcu manja." Znači sve što se u tvojom srcu pojavljuje više ljubavi, da te ljudi pohvale, da pohvale tvoja djela, toliko je ihlas u tvojom srcu manji. I zato znate kolika je vrijednost da čovjek čini tajna djela. Naravno, nema zapreke da čovjek čini i javno djelo. Međutim, da njegov cilj bude, znači, samo Allahu tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo. Znači, pa makar ga činio javno. Ali kao što sam rekao, znači, znate da je došlo, znači, u hadisma poslanika sallallahu alaihi wa sallam, vrijednost činjenja dijela kada te niko ne vidi. I zato svak od nas bi trebao, odnosno svaki vjernik, svaka vjernica i svaki vjernik trebaju da imaju ibadet, da kažemo koji je tajan.
za koji ne zna niko sam uzvišenog Allaha tabarik wa ta'ala. Bilo da se radilo o noćnom namazu, bilo da se radilo o tajnoj sadaki, bilo da se radilo o tajnom pomaganju, bilo da se radilo, znači međutim, svak od nas treba da ima djelo za koje samo zna uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala. Ili da kažem da ima što više djela, međutim da ima djelo na kojem će ustrajati, da ima djelo na kojem će ustrajati. I zato želim ovdje, znači, opet obratiti pažnju, a to je na govor učenjaka kada kažu da svaki put što se u tom srcu pojavi ljubav za hvalje, za hvaljenjem od strane ljudi, znaj da je ihlas u tom srcu, znači da je manje ihlasa u tom srcu. Da Allah Jelešanu učini naša djela da budu iskrena. Zatim, ono što ovdje želim da ukažem, Allah vam dao svako dobro, a to je zabludu onih koji kažu da se Allah tabaraka wa ta'ala obožava, odnosno da treba da se obožava samo iz ljubavi, a ne da se obožava radi straha, ne da obožavamo Allah tabaraka wa ta'ala zato što strahujemo od džahannama. I ovo je došlo, znači, u govoru nekih koji se pripisuju, znači, sufizmu ili filozofiji i tako dalje, koji kažu da Allah tabaraka wa ta'ala obožavaju, odnosno da Allah tabaraka wa ta'ala treba da se obožava samo iz ljubavi. Znači, ne da ima tu straha, da strahuješ od džahnema, nego čisto obožavanje sa ljubavlju, bez straha i bez nade. I nema sumnje da ovo zabluda, da ovo dalalet, koji je supratan Kur'anu, koji je supratan džahnemu, koji je supratan sunnetu Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer vidjeli smo da uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala opisuje svoje poslanike da su mu činili ibade sa strahom i nadom. Innahum kanu wajeda'unana ragaban wa rahaba. I oni su nam ibade činili, oni su nas dovili, znači, nadajući se i strahujući. Pa zar možemo reći da ibadet Allahovi poslanika nije bio dobar? Zar možemo reći da njihov ibadet je bio neispravan? I tako dalje. I zato ono što je došlo na govoru, na jeziku nekih od njih, jeste da su govorili, kaže, kada bi me uzvišeni Allah bacio u džahannam, kada bi ušao u džahannam, kaže, džahannam bi postao bi hladan iz moje prevelike ljubavi prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Znači, govorili su, kada bi me Allah tabaraka wa ta'ala uveo, kada bi me bacio u džahannam, džahannam bi postao hladan od moje prevelike ljubavi prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Zatim da su govorili da Allah ne obožava, da su govorili, ako Allah obožava radi džanneta, onda nikada u njega ne ušao. Ili ako Allah tabarak wa ta'ala obožavam od straha džahnama, da Bog da odmah u njega ušao. I tako dalje što je došlo na jeziku neki od ovih. Uglavnom, ono što želim da znate, jeste da je ono što je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao što smo to spomnjali kada smo govorili o definiciji ibadeta, da ibadet, kao što je došlo u govoru Salafa, znači primjer, a to je došlo, znači značenje toga je došlo u Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da ibadet biva sa ljubavlju i isto tako biva sa strahom i sa nadom. I da vjernik, znači onoliko koliko ima straha, da isto toliko treba da ima nade, znači strah i nada, da bivaju dva krila sa kojima čovjek ide, odnosno sa kojima putuje uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. Zatim ono što ovdje želim da ukažem, da kažem, a to je da se čišćenje čovjekove duše postiže sa onim što je došlo u sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Jer ćemo također vidjeti, da kažemo, u nekim od tih pravaca, znači koji govore o odgoju duše, o čišćenju duše, znači naćemo mnoge stvari koje su suprotne sunnetu Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ili da kažemo koje Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije činio, niti su činili ashabi, niti su činili tabini, niti su činili tabi tabini. Po tije stvari jeste da čovjek misli da tako kažemo da ukroti, odnosno da odgoji svoju dušu tako što svojoj duši zabranjiva stvari koje su zabranjene. Pa da se bori protiv toga, odnosno bori se sa tim, odnosno želi da ostavi stvari koje su dozvoljene, kao što je, na primjer, kao što su vrste hrane, kao što su vrste pića i tako dalje. Zašto? Kako bi ukrotio svoju dušu. Znači, čišćenje duše i Allahu tabaraka wa ta'ala zadovoljstvo se postiže onako kako je to učinio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. I kao što će doći kasnije govoru pisa, da nema hajra, a da nas poslanik sallallahu alaihi wa sallam na njega nije uputio. Niti ima zla, a da nas poslanik sallallahu alaihi wa sallam na njega nije, da nas poslanik sallallahu alaihi wa sallam na to nije upozorio. I zato u sunnatu poslanika sallallahu alaihi wa sallam je došlo, znači ono što je dovoljno, znači sa čim jedan musliman, sa čim jedna vjernica, sa čim jedan vjernik, znači postižu, odnosno odgajaju, odnosno čiste svoju dušu. Za ove tri stvari, odnosno govoreći o poimanju vjere, a to je, znači, o poimanju dina, što buhvata islam, iman, ihsan, pisac namo se Allah dželle šanuhu spomenuo hadis,
znači koji je došao u sahihima, znači ide se prenosi da je, kaže, od dalilu mine sunna, kaže, a dokaz i sunnata, to je i sunnata Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, hadithu Jibril al-mashhur an Umar ibn al-Khattab radijallahu ta'ala anhu, kaže, hadith Jibrila, znači koji je poznat, znači kod učenjaka kao hadith Jibrila. Poznati hadis od Omar ibn Khattaba radijallahu ta'ala anhu u kojem se kaže. Znači kaže ko? Kaže Omar ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu. Kaže, bejnama nahnu julusun andan nabiju sallallahu alaihi wa sallam, idh tala alayna rajulun, šedidu bayadi thiyabi, šedidu sawadi šari, la yura alaihi atharu safar, wa la ya'rifu minna ahadu. Fajalasa ila nabiju sallallahu alaihi wa sallam, faasnada rukbatehi ila rukbatehi, wa wada'an kaffeyhi ala على فخذيه وقال يا محمد اخبرنا عن الاسلام دي عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه كاجا ان بريلك اسمه بيل سنده قد الله وكسنيك صلى الله عليه وسلم كاجا كذا سي появио човек који је био јако бјеле одјеће који је био јако црне косе и на њему се нису видјели трагови путовања нити га од нас ико познавао па је каже сио код посланика саллаллаху алейхи ва саллам па своје колено ставио ус посланика саллаллаху алейхи ва саллам колено и ставио своје руке на посланика саллаллаху алейхи ва саллам стегна и рекао ја мухаммед ахбирни ан ал ислам о мухаммед обавијести ме о исламу. Ovaj čovjek koji je došao, to je bio Melek Džibril, alaihi salatu wasalam, koji je došao u liku čovjeka, da pita poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasalam šta je islam, šta je iman i šta je ihsan. Kako bi poslanik sallallahu alaihi wasalam odgovorio i kako bi to učuli ashabi poslanika sallallahu alaihi wasalam i kako bi naučili šta je islam, šta je iman i šta je ihsan. Odnosno kako bi, znači kroz pitanje, pojasnio poslanik sallallahu alaihi wasalam ummetu šta je to islam, šta je to iman i šta je to ihsan. Pa kaže, pa je rekao, ja Muhammed akhbirni ani l-Islam, o Muhammed obavijesti mu Islam. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, Islami an tešhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammeda Rasulullah. Da svjedočiš da nema drugog istinskog božanstva osim Allaha tabarika wa ta'ala i da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov poslanik. Wa tuqima s-salah, wa tu'tija zaka, i da obavljaš namaz i daješ zakat, wa tasuma Ramadan, i da postiš mjesec Ramazan, wa tahujja l-bayt an istata'ta ilihi sabila, i da obavljaš hađ ukoliko si to u mogućnosti. Qal, صدقته فعجبنا له يساله ويصدقه فاوندا تاي човек рекао то есть ملك جبريل صدقته истину сиракао فكاج عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فعجبنا له يساله ويصدقه каже пас мосами зачудили каже пита га а затем то потврђује јер је основа да човек када пита пита нешто што не зна да пита нешто што не зна међутим овде је човек питао који је био непознат међу њима и после тога потврдио да је посланик صلى الله عليه وسلم рекао истину قال اخبرني عن الايمان فاي после тога рекао обавијести му о иману. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa liyumil akhiri wa tu'mina bil qadri khayrihi wa sharrihi. Kaže, imani da vjeruš u Allaha tabarika wa ta'ala, u Allahove meleke, u Allahove knjigu, u Allahove poslanike i u sunji dan. I da vjeruš u qadr, da vjeruš u qadr od khayra i zla. Kaže, kale sadaqte. Pa mu je rekao, istinu se rekao. Pa je kaže, onda rekao, akhbirni ani ihsan, reci mi šta je to ihsan. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, an ta'bud Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Pa mi onda poslanik sallallahu alaihi wa sallam odgovorio, kaže da obožavaš Allaha tabaraka wa ta'ala kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on tebe vidi. Pa mi onda ovaj čovjek, to je melek Džibril rekao, kal akhbirni ani sa'a, kaže obavijesti me o sudnjem danu. Šta je to? Odnosno obavijesti me o sudnjem danu, kada će biti, misleći kada će biti sudnji dan. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Kaže, onaj koji je upitan ne zna ništa više od onoga koji pita. To jeste, kao što onaj koji pita ne zna kada će sudnji dan, tako isto i onaj koji upita, a to je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ne zna kada će sudnji dan. Jer jedino ko zna kada će sudnji dan jest Allah subhanahu wa ta'ala, to od stvari gajb. Kale fa khbirni an amaratiha, pa mi onda rekao, kaže, obavijesni me o njenim predznacima, to jeste o predznacima sudnjeg dana. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam spomenuo neke od predznaka sudnjeg dana. A u drugim hadisma inače je došlo spominjanje drugih predznaka sudnjeg dana i to je kao što sam spomenuo, kao što sam rekao, znači to je široka tema. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam u ovom hadisu rekao, an tarida al-amatu rabbataha, da robinja rodi sebi gospodara. وان ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاء يتطاولون بنيان اذا vidiš bosonog je čobane koji se takmiče u velikim građevinama. قال فمضى قيتاي كاجي čovjek otišao. فلبثنا مليا كاجي pasmo malo kaže zastali. فقال pa pasani sallallahu alaihi wasallam rekao, ya umar atadri man as-sa'il, kaže o umar, znaš li ko je ovaj koji je pitao. قلنا بس ما رقلي الله ورسوله أعلم رقل اسم الله نيغو بسانيك نايب اليزنيو قال هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم فهي بسانيك صلى الله عليه وسلم ركو أو جبريل كو يدشعو
da vas poduči stvarima vaše vjere. Ovo je došao Džibril koji je došao da vas poduči stvarima vaše vjere. Ovaj hadis, kao što sam rekao, je veliki hadis. Znači veliki hadis u kojem se govori, da kažemo, suštini ove vjere, o islamu, o imanu, o ihsanu, gdje se govori o nekim od predznaka sudnjeg dana. Međutim, od poruka, odnosno je pouka ovoga hadisa koje možemo također spomenuti, znači jeste da je osnova da čovjek pita za onu stvar koju ne zna. Da čovjek osnovi, znači kada postavlja pitanje učenoj osobi, pita za onu stvar koju ne zna. Međutim, znači, dozvoljeno je nekada radi koristi, znači to nije osnova, nego nekada radi koristi, da čovjek upita ono pitanje na koje zna odgovor. Kako bi upitana osoba odgovorila i kako bi podučila one koji su prisutni. Međutim, to znači nije osnova, nego je osnova, kao što sam rekao, kao što spominju islamski učinjaci, da čovjek pita ono što ne zna. Međutim, osim kada je u pitanju korist, da čovjek upita kako bi onaj koji upitani odgovorio i kako bi se okoristili oni koji su prisutni, a koji to ne znaju. To je poruka od ovoga hadisa koji spominju komentatori ovog hadisa. Od poruka ovoga hadisa također jeste da čovjek kada ne zna nešto da kaže Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I to je došlo u govor Omera radijallahu ta'ala anhu gdje kaže Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I zato je došlo, znači ova stvar je došla, ovu stvar možemo naći u dosta hadisa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje ashabi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kažu Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kada je nešto upita, gdje kažu Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Što znači da čovjek koji kada bude upita nešto stvarima vjeri, ne zna ništa o toj stvari, ne zna odgovor na to pitanje, da kaže Allah i njegov poslanik najbolje znaju. I ovo je jedna, stvari sa kojima su iskušani ljudi ovoga vremena, a to je da ćete malo naći danas ljudi da kada budu upitani za neku stvar o stvari vjere, da kažu ne znam. Ili da kaže Allah i njegov poslanik najbolje znaju. Nego ćete vidjeti da ljude govore, znači i što znaju i što ne znaju. Pa će reći ja mislim ovako, ja mislim da je ovako i tako dalje. Znači onaj koji vjeruje Allah tabarik wa ta'ala i sudnji dan, ne govori o Allahovoj vjeri osim sa dokazom. I zato je velika stvar i da kažemo veliki zločin govoriti o Allahovoj tabarik wa ta'ala vjeri bez dokaza. Znači to nije da kažemo da je nešto što nije ono što je pokuđeno, nego cijene sestre, to je zločin. Govoriti o Allahovoj tabarik wa ta'ala vjeri, bez dokaza. I zato je došlo, znači ovoj stvari, znači došla je velika prijetnja, znači i u ajetima, i u hadisima, i u govoru salafa, znači da čovjek govori bez znanja. I od stvari koji se prenosi od Abu Bakra radijallahu ta'ala anhu, jeste kada je upitano jednom kuranskom ajetu što znači, pa je rekao ne znam, pa smo mi rekli kako ne znaš. Pa kaže koja će me to zemlja nositi i koje će to nebo biti nadamno. To se bojim se da se zemlja ispod mene ne otvori i da nebo ne padne na mene. Kaže ako kažem u Allahovoj knjizi ono što ne znam. Ako kažem u Allahovoj knjizi ono što ne znam. I tako isto ćete vidjeti, znači u govoru velike uleme, u govoru selefa. Znači da je za njih sasvim normalna stvar bila da kažu ne znam. Da bude upitan za određenu stvar i da kaže ja to ne znam. Ili da kaže Allah i poslanik najbolje znaju. Pa su tako jedne prilike došli ljudi iz Andalusa, sa područja današnje Španije, došli u Medinu kod imama Malika da ga pitaju za određene stvari. Pa došli, znači ljudi napisali koji su ljudi tog mjesta htjeli da upitaju Malika jer su čuli za njegovo znanje. I došli u Medinu da pitaju imama Malika za neki, ne znam sad tačno, 30 pitanja. Pa ga upitali pa im on odgovorio na manje od pola pitanja. Pa kažu, dobro, imamo, kako ćemo sada kad se vratimo, šta ćemo ljudima reći? Pa kaže, recite ljudima da Malik ne zna. Znači, nisu smatrali sramotom da čovjek kaže ne zna. I zato, znači, od najvećih grijeha, ovo sva dobro zapamtite, od najvećih grijeha i od najvećih zločina jeste govor o Allahovoj tabarik wa ta'ala vjeri bez dokaza. Međutim, ovaj fenomen je danas i takako prisutan. A to je govor o Allahovoj vjeri, ne o drugim stvarima, nego o Allahovoj vjeri bez znanja. Danas nećete naći da izađe neko na televiziju koji nije studirao, na primjer, koji ne zna matematiku, da govori o matematici. Zato što bi se svi ljudi smijali. Niti da govori o informatici, niti da govori o bilo kojoj nauci. Međutim, naćete svakakvi ljudi da izlaze i da govore o Allahovoj dželešanovoj vjeri. I bez, znači, bez da kažu nikakvog stida, bez da kažu za neke stvari da ne znam. Ne, nego izađe čovjek i govori. Znači, govori kao da je šehhul islam. Znači, to je od stvari sa kojima iskušan ovo vrijeme. Da ljudi nemaju straha da govore Allahom i tabarek wa ta'ala vjeru. Pa sad ko jednom sjećam, jedan Ramazan je tako bio jedan čovjek koji izašao i govorio i kaže Allah klanja i Allah posti.
Na'udhu billahi ta'ala. Znači kaže Allah obavlja namaz. Allah ima namaz koji klanja. I Allah posti, kao što mi postimo. Znači neke njegove priče izmišljotne i tako dalje. I zato danas vidite neke ljude, znači malo nešto nauču vjeri, odmah on, znači nema vaze čitavom dunjalku, on zna vjeru, on zna sunnet, on zna Kur'an i tako dalje. Znači to je zločin. I ne samo da je zločin, nego pokajanje takvih ljudi se ne prima sve dok ljudima javno ne objelodane grešku koju su rekli kada u pitanju Allaha tabarak wa ta'ala vjeru. Jer uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala kaže illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu. Osim oni koji se pokaju i koji se poprave i koji pojasne, koji pojasne svoju grešku. I zato, znači čuvajte se, znači prva stvar, čuvajte se, Allah vam dao svako dobro, da govorite o Allahu tabaraka ve taala vid ono što ne znate. A druga stvar jeste što nas ovo navodi, znači da, znači učimo Allahu tabaraka ve taala, da učimo Allahu tabaraka ve taala vjeri, da učimo Allahu tabaraka ve taala. Znači s ovim bi završili drugo načelo, a to je, znači spoznaja ove vjere, i znači ono što smo vidjeli jeste da je ova vjera, da u stvari, da se to gradi na islamu, na imanu i na ihsanu. Molim Allah tabarik wa ta'ala da nas koristi od ovoga što smo spomenuli. Treće načelo, odnosno treća stvar koju će spomenuti pisac o kojoj ćemo govoriti, a to je spoznaje poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wa sallam. Govorit ću o ovom trećem načelu, prvu stvar koju je spomenuo pisac da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, jeste potomstvo Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Znači ovdje opet kažem i ponavljam da pisac kao i prethodnim, znači načinima je spomenuo svoj, bazirao svoj govor na najbitnije stvari. Jer mi sada ovdje kada bi govorili o poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kada bi na primjer htjeli samo da spomenjamo njegovo potomstvo, znači da samo o tome da govorim i da o nekim osnovnim stvarima i sirije poslanika sallallahu alejhi ve sellem kažem, trebalo bi nam predavanje i predavanje. Međutim ovdje je pisac, da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, spomenuo osnovne stvari koje su potrebne da znamo kada je u pitanju vjerovanju poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Pa tako prvu stvar koju je spomenuo jeste potomstvo poslanika sallallahu alaihi wa sallam, pa je rekao, kaže pisac da mu se Allah dželle šanuhu smiluje, ma'rifatu nabijukum Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, spoznaje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa, a on je Muhammed ibn Abdillah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim, wa Hashim min Quraysh, wa Quraysh min al-Arab, wa al-Arabu min zurriyat Ismail ibn Ibrahim الخليل عليه وعلى نبينا افضل الصلاه والسلام كاج محمد وني محمد سين عبد الله سين عبد المطلب ناتشي ايما بوسانيكو صلى الله عليه وسلم متسيبيلو عبد الله ايما نيغو جدا يبيلو عبد المطلب ابن هاشم سين هاشمه ناتشي ايما نيغو براد جدا يبيلو هاشم كاج وهاشم من قريش هاشم يبيو اسلامنا قريش ناتشي بوسانيكو صلى الله عليه وسلم بوتومستو يست اسلامنا قريش wa Quraysh min al-Arab, a kaže Quraysh, oni su Arabi. Wa al-Arabu min zurriyati Ismail ibn Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyyina afdalus salatu was-salam. A kaže Arabi su potomci Ismaila sina Ibrahima alayhi salatu was-salam. Znači Arabi su potomci Ismaila sina Ibrahima, znači sina Ibrahima alayhi salam, neka na njega i na našeg poslanika sallallahu alayhi wasallam salavat. Znači ono što je, ovo što je spomenuo, znači spomenuo je ono što je vezano za potomstvo poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Učenjaci koji su govorili o siri poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači spomenuli su i potomstvo dalje, znači poslije Hašima, međutim pisac je ovdje spomenuo njegovo potomstvo samo do njegovog pradjeda Hašima i da je Hašim bio od Kurejša, da je to pleme arapsko, a da Arapi vode porijeklo od Ismaila, od sina, od Ibrahima alaihi sallam. Zatim druga stvar koju ovdje spomenuo pisac jeste kada je u pitanju godine poslanika sallallahu alaihi wasallam, u kojoj godini je umro i u kojoj godini mu je došla objava, a to je da je spomenuo da je poslanik sallallahu alaihi wasallam preselio sa 63 godine, to jeste u 63. godini. U 40. godini mu je došla objava. Znači poslaniku sallallahu alaihi wasallam je došla objava u 40. godini. Od 40. do 63. godine, znači 13 godina je proveo u Mekki, a 10 godina u Medini. Znači poslanik sallallahu alejhi ve sellem 13 godina je proveo u Mekki, a 10 godina je proveo u Medini. A to je kada pisac kaže: "Walahu min al-umri 63 sana, minha 40 qabla nubuwa wa 23 nabiyyan wa rasula." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima 63 godine, kaže od toga je 40 godina prije poslanstva, a 23 godine kao poslanik i kao vjerovjesnik.
I ono što je spomenuo ovdje pisac jeste da kaže Nubije bi Iqra wa ursila bil Muddathir wa baladuhu Makkara wa hajara ila Medine. Kaže postoje vjerovjesnik sa riječima Iqra, a poslanik sa riječima Muddathir. To jeste sa ajitima i sura Al-Muddathir, ja ayuhal Muddathir, kaže njegovo mjesto je bila Mekka, a učinio hijđru u Medinu. I ovo je, znači, shodno mišljenje koji kažu da je razlika između vjerovjesnika i poslanika, da je vjerovjesnik onaj kojim je došla objava, međutim nije mu naređeno prenošenje te objave, dok je poslanik onaj kojim je došla objava, a kojim je naređeno prenošenje objave. I ono što je poslije toga spomenuo pisao da mu se Allah dželešanu usminuje, jeste da kažemo suštinu poslanice, odnosno suštinu onoga sa čim je došao poslanik sallallahu alaihi wasallam. A to je da je poslanik sallallahu alaihi wasallam došao da ljude poziva, u temhid i da ljude upozorava, od širka. Znači, poslanik sallallahu alaihi wasallam je, kao što vam je poznato, znači došao sa šerijatom, znači ostvari od propisa, od halala, od harama, od ahlaka, sa kojima je došao poslanik sallallahu alaihi wasallam, znači je stvari puno. Međutim, znači ono što je prva stvar bila i osnovna stvar i glavna stvar na kojoj se sve stvari temelje, jeste temhid i suprotstavljanje širku. To jeste suprotstavljanje vjerovanju ili uzimanje sudruga mimo Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato pisac je, kao što sam rekao, znači bazirao svoj govor da kaže da poslanik sallallahu alaihi wa sallam da je, znači suština njegovog poziva bio temhid. Jer kao što kažu islamski učenjaci, znači govoreći o važnosti temhida, kao što kaže Ibn Abil'iz al-Hanafi, znači veliki hanefijski učenjak, pisac, komentator tahavijske akide, i ovaj govor možete zabilježiti, da kaže وَالْقُرْآنُ كُلُّهُ فِي التَّوْحِيدِ. Kaže Kur'an sav govor u Kur'anu je o temhidu. Sav Kur'an, znači cijeli kur'anski govor je o temhidu. Kaže ili je govor o temhidu direktno, ili je, kaže, govor o nagradi onima koji su na temhidu i kazni oni koji se suprotstave temhidu, ili, kaže, o naredbama i zabranama i stvarima koji su plod temhida. Znači svaki ajet kur'anski u suštini je građen na temhidu, odnosno vjerovanje u Allahu tabarik wa ta'ala jednoću. I ovdje pisa da nas Allah dželešanu smiluje, kaže ba'athahullahu bin nazarati ani širki, vada'u ila tauhid. Allah tabarik wa ta'ala ga je poslao kako bi upozoravao na širk i kako bi ljude pozivao u tauhid. Wad-dalilu qawluhu ta'ala, a dokaz tome su riječi Allah tabarik wa ta'ala. I onda je ovdje pisa spomenuo, znači prvi šest ajeta sura Al-Muddathir. A poznato vam misilje poslanika sallallahu alaihi wa sallam, znači da prvi ajeti koji su objavljeni poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da je bilo prvi pet ajeta sura Al-Alaq, znači iqra bismi rabbika alladhi khalaq, dok od ajeta koji su objavljeni poslije toga, znači jeste sura Al-Muddathir, u kojem je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam naređeno da ustane i da ljude poziva, da ih poziva u tamhid. A to je kada je došao i kada je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao motajte me, pa mi je uzvišeni Allah tabarik wa ta'ala objavio ja ayuha Al-Muddathir kum fa anzir. O ti pokriveni, kum fa anzir, ustani i opomini. To jeste ustani, upozoravaj svoj narod. Na što da upozorava? Kaže yunziru ani shirki wad'u ila at-tauhid. Ustani i opomini, ovdje ustani i opomini, šejh je protumačio, to jeste ljude opomini na širk i pozivaju tamhid. I pozivaj na tamhid. Kaže wa rabbaka fakabbir, i svog gospodara veličaj. To jeste veličaj ga sa tevhidom, azimhu bit tevhid, veličaj ga sa tevhidom. Wa thiyabaka fatahhir, i svoju odjeću očisti. Jedan broj mufesira kaže da se ovdje misli svoju odjeću očisti, to jeste bukvalno, znači načišćenje odjeće od nečistoći. Međutim, dok drugi kažu svoju odjeću očisti, to jeste očisti djela od svih primjesa širka. War rujze fahjur, i kloni se kipova, kumira, božanstava koji su oni, znači kloni se. I ovdje šejh kaže, znači ovdje je protumačio, kaže war rujzu al asnamu hajruha wa tarkuha, kaže to je ostavljanje njih, wal bara'atu minha wa ahliha, i odricanje od njih i njihovih nosioca. I to je ono o čemu smo govorili kada smo govorili o odricanju od mušrika i njihovih djela, odnosno kada smo govorili o pojmu al wala wal bara, odnosno ljubavi i mržni, odnosno prijateljovanju i neprijateljovanju radi Allaha tabarik wa ta'ala. Znači šta ovaj islamski princip o tome kaže, odnosno znači koji je broj propisa koji je vezano za to. I onda je pisac spomenuo da mus Allah dželle šanu smiluje, da kaže ahada ala hada 10 sinina yad'u ila at-tauhid. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao u Mekki 10 godina pozivajući ljude na tevhid.
I ovo je, da kažemo, od velike rečenica, znači koje trebate zapamtiti, Allah vam dao svako dobro, a to od velike rečenica, znači od govora šeha i od velike stvari, a to je da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ostao 10 godina, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam ostao 10 godina ljude pozivajući u tamhid. Znači poslanik sallallahu alaihi wa sallam, znači još jedno napomnije, kojim su date mu'ađize. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam kojim su date mu'ađize. Znači u Mekki kada je bio, data mu je mu'ađiza, od mu'ađiza je bilo da se mjesec raspolovio. Pa da je jedan dio mjeseca bio na jednom dijelu Mekke, a drugi na drugom dijelu Mekke. Pored toga što je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem data ta mu'ađiza i što smo date druge mu'ađize i što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio poznat u svom narodu kako je bio poznat kao povjerljivi koji su ga nazivali emin i tako dalje, pored svega toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostaje 10 godina ljude pozivajući u tevhid, pojašnjavajući im tevhid, šta je tevhid i čisteći ih od primjesa širka, bilo da se radilo od stvari velikog širka ili od stvari malog širka. Kao što je bio slučaj kada mu je došao ashab koji je na sebi imao narukvicu. Pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao šta ti je to? Pa je on, kao što je zabilježio imam Ahmed u svom usnedu, od imena ibn Husayna. Pa je rekao, kaže, ovo je min al-wahina, ovo je protiv slabosti. Pa mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, fa innaha la yaziduka illa wahna. Kaže, ona ti ne povećava osim slabost. Ona ti ne poveća osim slabost. Kaže, skin je. Kaže, fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada. Kaže, da si umro, da je bila na tebi, kaže, nikada ne bi uspio. To jeste, nikada se ne bi spasio od džahannama. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, cijene se ostao 10 godina, ljude pozivajući u tevhid. Znači, obožavanje Allaha tabaraka wa ta'ala jednog, jedinog. Zatim pisac kaže, wa ba'dala ašri urđa bihi ila sama. A poslije 10 godina, došlo je do događaja koji se zove mi'rađ, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači i tijelom i dušom, uzdignut, znači da je uzdignut do sidretul muntaha, znači do iznad 7. neba. Znači gdje su mu između ostalog naređeni namazi. Pa kaže pisac, wa furidat alayhi salawatul khams, i kaže tu mu je propisano 5 vakat namaza, znači 10. godine po hijđri. Wa salla fi Mekka 3 sinin, i obavljio je namaz u Mekki 3 godine. Kaže, وَبَعْدَهَا أُمِرَ بِالْهِجْرَ, a poslije toga mu je naređeno da učini hijđru ila al-Medina, da učini hijđru u Medinu, to jeste u grad, znači ono što nam je poznat kao Medina al-Munawwara, grad Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, i onda je pisac ovdje se dotaknuo bitne stvari, a to je da je spomenuo, znači poimanje hijđre, šta je to u stvari hijđra, koji su njeni propisi, i to je ono što ćemo ko bude, o čemu ćemo govoriti, što ćemo spomenuti u drugom predavanju. Gdje ćemo završiti sa komentarom sa našim komentarom djela 3 načela. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da nas koristi od onoga što smo spomenuli. Wa sallallahu ala Muhammedin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima katira. Ni ana salafi ala kitab wa sunnah wa ala manhaj salaf as-salih.